Poštovani gledaoci, dobroveče. U Mostaru će od 16. do 18. oktobra biti održano treće savjetovanje BiH Komiteta Međunarodne konferencije o elektrodistribuciji. To je vodeća međunarodna organizacija u oblasti elektrodistribucije gdje se predstavlja najbolja međunarodna praksa u tehnologiji i upravljanju distribucijom električne energije. O ovom savjetovanju govorim u nastavku. Naš gost je Etkin Bičakčić, predsjednik BiH Komiteta Međunarodnog savjeta za velike električne sisteme CIGRE. Dobro vam večer. Dobro večer vama i gledaocima BHRT-a. Krajem prošle godine organizovali ste veoma uspješno 15. savjetovanje BiH Komiteta Međunarodnog savjeta za velike električne sisteme, na čijem ste čelu. U toku su pripreme za organizaciju trećeg savjetovanja BiH Komiteta Međunarodne konferencije o elektrodistribuciji u Mostaru. Kako teku pripreme ili sve spremno? Na prošle godine održano je 13. savjetovanje BiH Komiteta CIGRE u Neomu, na kojem je predstavljeno 160 referata. Većina autora su iz Bosne i Hercegovine, a imamo ino komponent učešće iz susjednih i evropskih zemalja. I na osnovu tog savjetovanja doneseni su određeni zaključci po aktualnim pitanjima u elektroenergetici. Ove godine je na redu savjetovanje SIRED-a, to je sada za distribucijske mreže, dakle za jedan dio elektroenergetike. I na ovom savjetovanju imat ćemo 70 referata, isto domaćih autora, i na taj način obezbjeđujemo praćenje svih svjetskih trendova u elektroenergetici od strane domaćih ljudi, studenata, asistenata, profesora, uposlenika elektroprivredne djelatnosti, regulatora i sl. I vjerujemo da je taj naš pristup ka svjetskom znanju i svjetskim dostignućima u ovoj oblasti ključan u sistemu obrazovanja u ovoj važnoj oblasti. Inače, energetika je jedna izazovna šansa za Bosnu i Hercegovinu. To je jedna od mogućih razvojnih šansi Bosne i Hercegovine. Potrebno je da to vladajuće strukture prepoznaju na pravi način i već su putevi širom otvoreni. Evo, prema ovome što ste rekli, čini se da je BiH Komitet Međunarodnog savjeta za velike električne sisteme zapravo složena organizacija na čijem se čelu. Kako to zapravo uopšte funkcioniše? Koliko sad u ovom vremenu krize sve to izgleda ovako obećavajuće? Mi smo nevladna organizacija. Registrirani smo već 1992. godine. Nekad kažem da smo prva nevladna organizacija, a u međunarodnu asocijaciju, a to je Pariška SIGRA, primljeni smo u proljeće 1993. godine. Danas imamo oko 400 individualnih članova. To su ovi ljudi koji se bave elektroenergetikom, većinom elektroinženjeri, ali uključuju i druge struke, pravnike, ekonomiste, mašinske inženjere i sve one koji se bave zaštitom okoliša. I profesije budućnosti, slobodno možemo reći. Da na neki način obezbijedimo sam mogući razvoj tehnološki, da to pratimo na adekvatan način, a također imamo i veliki broj kolektivnih članova, to su elektroprivredne organizacije, elektroprenos, regulatori, operatori i oni ostala tijela državna koja se bave elektroenergetikom, kojim je to u domenu djelatnosti. BiH Komitet Međunarodnog savjeta za velike električne sisteme je preduzeo niz aktivnosti u pogledu predlaganja zaključaka i mjera vezanih za snabdevanje gasom Bosne i Hercegovine. Mogu li se izbjeći ili bar ublažiti problemi kada je naša zemlja u pitanju i isporuka? Tokom maja ove godine organizovali smo okrugli sto održanje ovdje u Sarajevu u velikoj sali Energoinvesta. Učesnici su bili iz oba entiteta, svi oni koji se bave gasnom privredom. U Bosni i Hercegovini nedostaje zakon o gasu, nedostaje zakon o regulatoru, mnogo stvari nedostaje, a postavlja se nasušno pitanje šta će biti sa gasom do konca ove godine. Hoće li biti prekidat snabdijevanja, koliko će biti te cijene, kako možemo se pripremiti za tu zimu. I za sve ovo potrudili smo se da nađemo adekvatne odgovore. I kakvi su to odgovori? Te smo odgovore dostavili vladama oba entiteta, državnoj ministarstvu za vanjsku trgovinu, koji imaju nadležnosti, i subjektima gasne privrede u oba entiteta. Prije svega, mi imamo
jedan pravac snabdjevanja gasom i ovisni smo o Gazpromu, koji je snabdjevač Bosne i Hercegovine sa gasom. Ti ugovori funkcioniraju i putem turskog toka dolaze naručene količine grasa za Bosnu i Hercegovinu uz obećanja da će se taj kontinuitet i ostvariti, s tim da su cijene gasa mijenjaju u skladu sa tržišnim modelima i svjedoci smo da dolazi do značajnog poskupljenja gasa. U ovome momentu još je neizvjesno kolika će cijena gasa biti od oktobra mjeseca i ko će sebi uopće moći priuštiti taj luksus da obezbijedi energiju iz gasa. U svakom slučaju, Bosna i Hercegovina je potrebno da hitno razvije alternativni pravac snabdijevanja gasom. Prema procjenama, to je ovaj pravac prema Hrvatskoj, prema Zagvozdu i konekcija prema LNG terminalu na Krku. A do tada Bosna i Hercegovina treba da obezbijedi neko skladište gasa, da pripremi izgradnju takvog skladišta u Bosni i Hercegovini ili zakup negdje na ovome pravcu kojim gas dolazi u Bosnu i Hercegovinu. To je model koji je uradila Srbija i pored toga što ima vlastite skladište gasa, zakupila još 500.000 kubika u Mađarskoj i praktički ima 50% potreba za gasom obezbijeđena bez obzira na dotok gasa putem turskog toka. Druga opcija kod nas je kamionski prevoz gasa iz LNG terminala na Krku za prijem takvog gasa u sarajevskom gasovodnom sistemu. U kantonu Sarajevo i u sarajevskoj regiji šire mnoga domaćinstva ovise o gasu i onda se nalaze sa zebnjom za ovu narednu grejnu sezonu. Ipak vjerujem da će se održati kontinuitet u snabdijevanju, ali će mnogi ljudi sa gasa bježati prema električnoj energiji jer je to trenutno jeftiniji način grijanja. Naravno, svi energenti su među sobom uslovljeni i povezani, tako da cijene nafte, gasa, a onda i električne energije imaju tu tržišnu komponentu. Kod nas je ta tržišna komponenta u električnoj energiji izostala i postoje ti, da kažem, kategorije potrošača i mala industrija i domaćinstva koji su na neki način zaštićeni i pitanje je dokad će taj sistem moći funkcionirati na taj način, jer ako pratimo i susjedne zemlje, oni su u tom segmentu odšli korak ispred nas. Baš evo, kroz vaš govor, konstanta je u izgovoru vaših riječi da Bosna i Hercegovina treba uraditi ovo, treba uraditi to, to i to. Jesmo li spremni da dočekamo zimu kada su građani Bosne i Hercegovine u pitanju? Je li Bosna i Hercegovina odgovorila na vrijeme ovoj krizi koja je trenutno tu? To se svede na kritiku vladajuće strukture. Mislim da je ona u sektoru energetike neophodna i da to nema veze ni sa kakvim izborima i slično, nego jednostavno je to životno pitanje i građani to tako treba i da shvate. Mogli smo i trebamo mnogo više uraditi. Oklijevali smo oko mnogih stvari i sada nisu neke stvari jasno povučene naprijed. Evo, svjedoci ste i višegodišnje rasprave o grijanju Sarajeva otpadnom energijom iz termoelektrane Kakan. To je jedan zaista dobar projekat koji opet daje alternativu domaćim resursima, pa još uvijek nema ni baznog sporazuma da se krene ka realizaciji. Ima i studija, ima projektna dokumentacija, ali jednostavno nedostaje aktivna politička volja u realizaciju toga. Ima toga na kantonu, ima toga na federaciji, ima i na državnom nivou i zaista energetiku svi bi morali gledati na neki drugačiji način. Ona nije ni nacionalna, ona nije ni državna, ona je internacionalna. Mnogo je to širi kontekst. Vidite što se dešava u Europi sada kada je došlo do prekida snabdijevanja gasa ili najave takvog prekida Evropske unije do bojkota ruske nafte, da se evropska politika koja je bila definirana kao dekarbonizacija na jednom vraća ponovo na karbonizaciju i na korištenje uglja kao sigurnog energenta sa kojim se raspolaže. Hoćemo li imati povećanje cijene i električne energije? Možemo li i o tome kratko
s obzirom na evidentnu krizu i prelazak na alternativu? Što se tiče vladajućih struktura, oni su rekli da toga neće biti. Oni kupuju taj socijalni mir do izbora, ali sljedećim vladama ostavljaju vruć krompir da se uhvate u to rješavanje. Ja nisam zagovornik i mislim da za sve kategorije ne treba da dođe do povećanja cijene struje, ali se moraju napraviti kompletni socijalni programi gdje će oni koji troše ono što je neophodno za preživljavanje i življenje biti zaštićeni, ali boga mi oni koji se komotno ponašaju, koji ne provode mjere energetske štednje, koji koriste električnu energiju masovnije za grijanje, treba da plate tržišnu ekonomsku cijenu. Vratimo se i temama sa početka našeg razgovora. Međunarodni savjet za velike električne sisteme sa sjedištem u Parizu vas je izabrao za počasnog člana, što spada među dva najveća priznanja koja dodjeljuje ova svjetska organizacija. Ovo visoko priznanje će vam biti uručeno u Parizu krajem avgusta ove godine. Kako ste se vi našli na spisku potencijalnog kandidata za počasnog člana? Mi na ovo 43. zasjedanje Pariške sigre, ona je osnovana 1921. godine i od tada funkcionira. Svake dvije godine su ta savjetovanja koja se održavaju i gdje se razmijene sve najnovija iskustva u elektroenergetski svjetska. Na ovom zasjedanju mi imamo 9 naših predstavnika u radnim grupama, imamo 14 naših članova u studijskim komitetima, imamo 4 referata iz Bosne i Hercegovine koja će biti predstavljena u Parizu i još jedan internacionalni zajedno sa kanadskim kolegama. I mislim da idemo kao lideri sa prostora jugoistočne Europe u smislu efikasnosti nastupa i uspješnosti naših ljudi na ovom savjetovanju. Prijedlog za počasnog člana, prije mene je gospodin Bakić Krešo iz Slovenije, dobitnik ovog priznanja. Ja sam drugi sa ovih prostora koji je dobio to priznanje. Proistekao iz činjenice da smo mi određeni za domaćina sljedeće sjednice administrativnog vijeća koje će se održati u avgustu mjesecu iduće godine u Sarajevu, gdje će 60 svjetskih predstavnika od Amerike, Australije, Rusije, Kine doći u Sarajevo i učestvovati na sjednici administrativnog vijeća. U okviru regionalne saradnje, bilateralno, uspješno sarađujemo sa svim komitetima sa prostora bivše Jugoslavije, a i multilateralno u okviru SERCE. A SERCE je jedna grupacija jugoistoka Evropi, obuhvata Italiju, Austriju do Ukrajine i Gruzije i Turske i ovih zemalja Balkana, 17 članica. I mi preuzimamo predsjedavanje SERCE-om od 2023. do 2025. godine. Sve te aktivnosti našeg komiteta bili su povod da dobijem 4 bitna prijedloga za ovo prestižno priznanje, Ukrajina, Kanada, Hrvatska i Slovenija, i da komisija imenovana od strane predsjednika Michela Agnoa ovo prihvati, tako da će mi na svečanom otvaranju ovog savjetovanja to priznanje biti uručeno i vrlo sam ponosan na njega, ali to je priznanje za cijeli Bosansko-Hercegovački komitet. To ne može ostvariti pojedinac, to može biti dobiveno samo sistemskim i strateškim radom. Kad smo kod BH komiteta, šta karakteriše međunarodnu aktivnost BH komiteta i njegovo zapravo djelovanje u Međunarodnom savjetu za velike električne sisteme u Parizu? Karakteriše jedan priznati ravnopravan nastup naših stručnjaka po svim ovim pitanjima u definiranju energetskih politika unutar SIGRE, a to je direktna influenca i na vlade i na donošenje zakonske regulative, zakonskog okvira, strategija i ovih politika koji nam dolaze kao predlozi Evropske energetske zajednice, a u stvari za nas predstavljaju zaista pravu šansu da brže krenemo naprijed. Samo nismo u tome dobro efikasni. Šta nam treba da budemo dobro efikasni? Trebamo više stručnosti unutar organa koji donose odluke. Dakle, vraćamo se na isto. Za kraj, evo, aktualna situacija. Hoće li se Evropa izboriti sa najavom snažnog programa štednje energije? Štednja energije je jedan imperativ. Mislim da same tržišne cijene da će potaknuti energetsku efikasnost i štednju.
jer se to itekako isplati. Pored štednje je to izgradnja obnovljivih izvora. To su prije svega solarne elektrane i vjetroelektrane. Bosna i Hercegovina ima velike resurse neiskorištene. U Bosni i Hercegovini prijavljena je najava izgradnje 2000 megavata vjetroelektrana novih, pored ove tri postojeće koje imamo, a i 3000 megavata novih solarnih elektrana. Ukupno je to 5000 megavata, a to je više nego što je ukupni instalisani kapacitet Bosne i Hercegovine, to je 4300 megavata. Dakle, moramo stvoriti pretpostavke da ovi projekti prođu ozbiljne revizije, da budu prolazni, da uđu u naše regulacione planove, da uđu u segment zaštite okoliša i da obezbedimo ove investicije, a one nam se nude, ove pare se mogu dobiti. A to su ogromni novci. Gospodine Vičakčiću, hvala vam lijepa na ovom razgovoru i vašem izdvojenom vremenu za televiziju Bosne i Hercegovine. Hvala i vama na ovoj prilici. Poštovani gledalci, za kraj da napomenemo da će BHRT pratiti treće savjetovanje BH komiteta Međunarodne konferencije o elektrodistribuciji koji će biti održano u Mostaru od 16. do 18. oktobra. U našim emisijama objavit ćemo sve informacije o ovom događaju. Vama hvala na pažnji i doviđenja.